Dejana Bačko je u finalu Evropskog prvenstva u paratekvondu u Plovdivu savladala svetsku prvakinju, Ruskinju Sakinat Magomedovu sa 7-6. Bačko je u prethodnim duelima dva puta poražena od Ruskinje, pa joj je zlatna medalja iz Plovdiva, kako je rekla, još značajnija. Gradonačelnik Miloš Vučević čestitao je Dejani zlato koje je, kako je rekao, donela Srbiji, svom klubu i sebi. Dodao je da je grad njenom matičnom klubu pomogao da dobije bolje prostorije i uslove za treniranje, te da će nastaviti da pomaže u obezbeđivanju najboljih uslova za bavljanje sportom u Novom Sadu.